Projekat realizuje grupa kritičkih mislilaca raznih profesija iz regiona. Cilj zajedničkog istorijskog projekta je promjena etnocentrične nastave istorije u školama kroz izbjegavanje stereotipa, sugerisanje alternativa u nastavnom metodu i promocije ideje o različitoj interpretaciji pojedinog događaja. U ovim knjigama pošli smo od toga da mi ne možemo nametnuti jedno viđenje istorije. Mi ne možemo u regionu sesti i dogovoriti se, ajde sad da vidimo da li su ti balkanski ratovi bili oslobodilački ili zavojevački, ajde da to izglasamo, pa koga bude više. Dakle, istorija se ne piše na taj način i mi ne možemo doći do jedne istine, bilo nametanjem, bilo konsenzusom, bilo većinskim principom, dakle nema tog principa. Čitanke predstavljaju kompilaciju originalnih historijskih izvora o 4 teme koje se detaljno obrađuju u okviru nastavnih planova u jugoistočnoj Europi. Osmansko carstvo, nacije i države, balkanski ratovi i drugi svjetski rat. Urednica ovog projekta u Srbiji, Dubravka Stojanović, najavila je da će krajem godine istoričari i profesori istorije koji su napisali ta 4 priručnika razmatrati pisanje priručnika o posljednjoj deceniji prošlog veka. Kao što i u našem nazivu organizacije stoji, mi smo privrženi pomirenju i demokratiji i tu smo da pomognemo put ovog regiona ka Evropskoj uniji. Ovaj projekat koji danas predstavljamo ovdje je naš najvažniji projekat zajedničke istorije. U pisanju udžbenika je primijenjen princip multiperspektivnosti. Učestvovalo je 60 historičara iz regiona, a do sada je objavljena na albanskom, bosanskom, hrvatskom, engleskom, grčkom, makedonskom, srpskom i turskom jeziku. Ovo je upriličeno zbog toga što se momentalno na Paliću održava jedan seminar za nastavnike istorije iz Subotice i mi smo ugrabili vreme za kafu da dođemo ovdje i da vam predstavimo. Obuku do sada je prošlo oko 900 nastavnika istorije u svim zemljama. Kako saznajemo, objavljivanje priručnika podržila su Austrija sa 200.000 evra i delegacije Evropske unije u Beogradu sa 144.000 evra, kao i Američka agencija za međunarodni razvoj. Knjige se poklanjaju i ne mogu se prodavati.